Govorimo o vakcinaciji polako, sa naglaskom na polako dolaze vakcine u Bosni i Hercegovini. Nema početka masovne vakcinacije, a juče je u Zenici vakcinu primio i gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović i rekao kako je to učinio javno, kako bi motivisao svoje sugrađane da učine isto i postanu dio masovne vakcinacije u ovom BH gradu. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović jutros je gost Sunčanog jutra. Gospodine Kasumoviću, prije svega, dobro jutro i hvala što govorite za ovaj kanal. Dobro jutro vama, svim gledalcima televizije iz Sunčane i sve čišće Zenice. Drago nam je da čujemo i Sunčana i čista uz Zenicu. Prije nego krenemo o vakcinama, kako se osjećate i jeste li izbjegli nus pojave? Jutro su mi u kabinetu, a supruga mi je ljekar, čita u noćne, sigurno spavanje, pita, jutro svi pite. Ja stvarno nikako isto da nisam primjer, nemam nikakvu reakciju. Jednostavno, sve normalno kao i prije toga da. Također je to dobro čuti. Evo, juče ste javno primili vakcinu i rekli kako ste na taj način pozvali sugrađane da učine isto. Međutim, bilo je raznih reakcija. Jedni su podržali to, a drugi su rekli da je riječ o PR-u i da niste baš trebali tako. Jeste li pratili te reakcije i kakav je vaš odgovor? Ovako, prije svega podatak koji ja imam, samo 3,5% građana Zenice, a Zenica je četvrti grad u Bosni i Hercegovini, se prijavilo za dobrovoljnu vakcinu. Mnoge teorije zavjere, mnoge rekla, kazala, laži postoji oko te vakcine. Ja sam čovjek koji smatram da se treba struka pratiti i ako se čitav svijet vakciniše, trebamo i mi. Ja, pošto ja imam najveću podršku u ovom gradu, znači minimalno 33.000 građana me podržava, to su posljednji izbori pokazali. Ja sam svojim primjerom htio pokazati da građani ne vjeruju, rekla, kazala, ne vjeruju u spinovanja razna, da se i oni prijave i da se vakcinišu. Prema tome, nema toga koji je narod u svom ugodio. Jedni govore da je to privilegija, nikakva privilegija nije, evo, mogao je ko hoće da se prijavi. Druga stvar, uvijek prvi čovjek treba tako i ratu i miru treba pokazati na sebi, a ne kriti se iza drugih. Ja sam ovim potezom, iako sam prebolovao koronu negdje u početkom 11. mjeseca, kontrolisao sam antitijela, on normalno padaju u svakog, ja još i nisam trebao primiti, mogao sam još čekat, međutim, da bi građane ohrabrio, ja sam taj jutrošnji podatak koji ima, odmah poslije toga juče se još oko 2.500 građana prijavilo u Dom zdravlja za dobrovoljnu vakcinaciju. Sad je stvar kada ćemo novu sadaku dobiti u tim vakcinama ili kada će država ili federacija nabaviti te vakcine. Isto tako, juče smo zajedno sa ljudima, epidemiolozima, u stvari iz Doma zdravlja, obišli našu arenu Husein Smajlović, gdje smo pripremili se ili se pripremamo za tu masovnu vakcinaciju gdje će imati naši građani sve uvjete da to bezbolno završe i tu opciju. Sada je stvar kad ćemo dobiti vakcine. Kakva je situacija trenutno kada je u pitanju dostavljanje vakcina u Zenicu? Koliko ih ima i bez obzira na broj prijavljenih građana, koliko od njih će moći primiti u ovom trenutku vakcinu? Po mojim pokazateljima to su veoma male količine, negdje 200-300 doza je došlo, ako se ne varam. Ponavljam, grad i gradska uprava nema nikakvu nadležnost nad zdravstvom, ništa. Mi ćemo samo biti suport svojim građanima i svom domu zdravlja. Znači, sve ostalo se sa nivoa federacije preko Zavoda zdravstvenog osiguranja rješava. Kao što znam, neke su prioritete napravili koja kategorija ide i tako, ali kažem, nemamo nadležnost nad tim, ali gradska uprava je spremna sve pomoći svojim sugrađanima da ovu krizu prebrodi. Iako nema previše vakcina ni u federaciji ni u cijeloj državi Bosni i Hercegovini, kada se govorilo o tim prvim raspodjelama po gradovima, mnogi gradovi nisu bili zadovoljni. Šta vi kažete na to, da li su svi gradovi u federaciji jednako u tom smislu ispoštovani kada je u pitanju broj vakcina?
građani čitave federacije i države ne mogu nikako biti zadovoljni sa vlašću koja nije znala ili nije htjela nabaviti svojim građanima vakcine. Ko će biti zadovoljan kada vidite da nas ponižavaju, vrijeđaju intelekt građana Bosne i Hercegovine? Ponovit ću, vakcina je oko 20 maraka najskuplja. Zar je to problem? Evo i grad Zenica nudi čitavo vrijeme federaciji ili državi, u stvari država je to trebala raditi. To je oko 1 milijun maraka da ja preko 70% populacije u Zenici vakcinčem. Grad ima te pare, ali nažalost mi nemamo nikakve ingerencije po tom pitanju. Mi nudimo pare i federaciji i državi, ako nema, da mi za građane Zenice nabavi te vakcine. Očigledno, bez vakcine nećemo moći dalje normalno funkcionirati. Ponovit ću, ovo samo ne utiče na zdravlje, utiče na ekonomiju. 2008. je bila ona svjetska kriza, ekonomska, sad je ova kriza i ekonomska i zdravstvena puno teže će posljedice ostaviti na čitavu ekonomiju Bosne i Hercegovine, tako i na grad Zenicu. Kako ste rekli, ponudili ste kao gradonačelnik Zenice 1 milijun maraka da se nabave vakcine. Mnogi privrednici iz Bosne i Hercegovine su ponudili novac, različite institucije, organizacije, ali uglavnom su se neke procedure ispriječile na tom putu ili su nam barem tako rekli nadležni. Je li se još jednom dokazalo da je birokratija u Bosni i Hercegovini bitnija od života i zdravlja ljudi? Apsolutno. Ja ću vam reći, u ovom gradu je najveća strana investicija, to je Mital, koji je direktor Mitala je dolazio, njihova kompanija moli kako će za svoje 2400 radnika nabaviti, da li im ja mogu pomoći preko federacije države. Suština oko ovoga je svega, dvije su tu stvari bitne. Prvo, respiratori koji su nabavljeni. Da su nabavljeni oni koji trebaju u bolnicama i da su nabavljeni po normalnim cijenama, nikad nikakav proces ne bi bio. Znači, i oni su onda radi toga nas kažnjavali. Drugo pitanje, ja sam dugo 8 godina bio zamjenik državnog ministra za financije i trezor, velika greška ljudi koji rade u državnoj vladi, u vijeću ministara. Zašto? Oni su na nivou države morali oformiti taj krizni štab koji će sve donacije i sve poslove vezano za ovo i za entitete i za distrikt Brčko završavati na nivou države. E sad da krenemo redom. HDZ ima svoje ciljeve, zašto to neće? Neće zato što na sve načine pritišće i hoće treći entitet, hoće taj izborni zakon. Idemo dalje. Dodika ne zanima država Bosne i Hercegovine, on s ovim potezom želi poniziti da država ne može funkcionisati, da ne postoji to. Najžalije je ovo koji su u vijeću ministara ispred SDA. Oni su morali, ako neće ovi, morali oformiti to, jer vidite, sada kad se s proizvođačima vakcina diskutuju, oni kažu hoćemo samo s državom. Prema tome, da su oni to na vrijeme napravili, tamo imate ministra, imate zamjenike ministara. Međutim, niko od njih, svak tu ima svoj interes. Svak, ponavljam, HDZ i SNSD žele dokazati da ova država ne može na taj način, na glup način, a SDA je imenovanjem nesposobnih ljudi, ponavljam, nesposobnih ljudi, dovela građane ove države da nemaju vakcine. Vidite, dnevno 80-90 ljudi umire. Vidjeli ste instituta američkog koji kaže do jula da će 10.000 građana umrijeti zato što nemaju na vrijeme i vakcine i sve ono što treba. Ja vam odgovorno tvrdim, jer ko čovjek koji je jedan od najvažnijih bio u tom vremenu u vijeću ministara, vratite se u to vrijeme, vidjet ćete da sam ja kao zamjenik ministra financija i trezora bio jedan od najaktuelnijih, jer sam radio. Ovi sada samo gledaju plaće, mimo toga imaju još vjerovatno honorare, ovo ono. Evo ja pitam i vaše gledalce, zna li iko ko je sad zamjenik državnog ministra za financije? Evo, nek mi kaže, ja ću ga nagraditi. Ne zna niko, jer ljudi se tamo udome, primaju fino, čini mi se 5.500 je plaća, ne mogu sjeti, mislim ja sam 12. prestao to raditi, ona i tad je bila 5.500 maraka ta plaća, to su plaće izvanredno dobre, ali ljudi neće da rade ili njihovi nalogodavci stranke im ne daju da rade i ponižavaju i građane i ponižavaju i državu Bosne i Hercegovine.
Ne samo da ljudi ne znaju ko su zamjenici ministara, sve manje se zna ko su i ministri, što dokazuju neki primjeri i u Vijeću ministara i federalnoj vladi. Kada upravo govorimo o institucijama Bosne i Hercegovine, prije svega Vijeću ministara, da li su te tri stranke koje ste pomenuli, koje su same sebe prozvali vođama svojih etnonacionalnih blokova, da li su one u ime naroda odustali od države Bosne i Hercegovine? Ja ću vam ponoviti, evo, prije imenovanja predsjedavajućeg vijeća ministara, gospodin Tegeltija bio ovdje u kabinetu, evo ovdje i ja sjedim kod mene, mi smo dugo skupa radili i čovjek je okej. Okay. Mislim, nema nikakve dileme, čovjek je okej. Okay. I tada je bilo razgovora da se i ja vratim na neki način u vijeće ministara, ne bi o tim pojedinostima. Ja sam rekao, Zorane, sve u redu, ali ti nećeš biti ti. Ti ćeš mora slušati Dodika šta ti kaže, a interesi Dodika su da pravi probleme u ovoj državi i to, i evo, na kraju se to ispostavilo. Zoran Tegeltija je veoma sposoban čovjek, veoma pravičan, međutim, on ne smije od Dodika ništa uraditi, to je upravo ovo što pitate. Znači, isto sam tako ubijeđen da SDA je naredila svoje, evo, ministar sigurnosti. Ako ikad treba i ta sigurnost, treba sad. Gdje je čovjek, evo, ja ne znam, ima mjesec dana nisam ni čuo za njeg ništa. Ministrica vanjskih poslova, isto tako, jednostavno, oni se svi pogubili, svaki ima svoje ciljeve, samo mi nisu jasni ciljevi SDA. A ja pretpostavljam da je to što su ljudi nesposobni postavljeni. Znači, postavili su ljude koji nemaju ideje, koji nemaju snage da pokrenu nešto. Kažem vam, ja kad sam bio zamjenik ministra, ja možete se vratiti u taj period i vidjeti što ja sam od najaktuelnijih ljudi u vijeću ministara bio. Malte ne povlačio ključne poteze. Tad smo onu jednu upravu za indirektno napravili oporezivanje, da dalje ne nabran. Doduše, bilo je drugi vrijeme, tad je gospodin Sulejman Tijehić, Allah rahmetelj, je bio predsjednik stranke, čovjek koji je mogao razgovarati i sa istokom, i sa zapadom, i sa Dodikom, i sa Čovićem, i država išla naprijed. Poslije toga, dolaskom ovi, ja stvarno ne znam šta oni želi. Želi li Emirate, nije mi jasno šta hoće od ove države. I uglavnom, svi kada ih pitate zašto nešto ne funkcioniše, zašto nešto nije urađeno, kažu pa sistem je komplikovan, procedure su komplikovane. Kao neko ko je bio u tom istom sistemu i radio, šta kažete, da li je tačno da je sistem toliko komplikovan da se ništa ne može uraditi ili se taj isti sistem koristi kao izgovor za nerad? Najgori su građani Bosne i Hercegovine, da vam budem iskren. Oni te ljude biraju, ne biraju se ljudi sami. Drugo, sistem jeste komplikovan i niko to ne spori, ali u svakom sistemu uvijek u životu imate izlaz. Kako je u tom vremenu od 2000, čini mi se, 8. godine do 2 ili od 2006. ne mogu se sjetiti, do 12. sve funkcionisalo. Isti je sistem bio, išli smo strašnim koracima naprijed. Strašnim koracima naprijed išli. Prema tome, ti ljudi koji kažu komplikovan ne znaju, pa neka odstupi. Neka puste ljudima iskusnijim i mlađim, pa vidjet ćete da se sve može. Razumijete me, nego oni jednostavno sjede u hladovini, izvanredno doble plaće primaju, ništa ne rade i viču ili govore komplikovani sistem. Najlakše je reći to. Ja sam došao u komplikovan sistem ovog grada kao nezavisni gradonačelnik, grad koji je bio maksimalno po zakonu, prezadužen, bez grijanja, bez, da ne nabran sve. Nikome nisam kukao, sve probleme kapitalne ovog grada sam riješio. Grad je financijski stabilan, vratili 24 miliona dugova i nemam nikakvih problema ni s likvidnošću, ni se razmišljam da ovaj grad zadužujem kao što ostali nivovi, jer ovi tamo samo znaju građane Bosne i Hercegovine, zaduživaj za svoj mandat, gledaj koliko možeš ukras para, iza tebe stoji tužilaštva, sudovi, ako si stranački čovjek i tako. Ja smatram svi ti koji kažu da je komplikovan, da ne mogu, da bi bilo moralno da podnesu ostavku. Pa naćemo nekoga, treba svaki mjesec vlade mijenja, gradonačelnike, načelnike, dok ne nađemo ljude koji će povući ovu državu i ovu čitavu strukturu naprijed. I ima li nadje da će uskoro biti bolje? Građani Bosne i Hercegovine sve češće kažu kako nema nadje, ko može uglavnom ode iz ove države, a beznađe je uglavnom primarna emocija, a opet u svijetu uskoro najavljuju nove pandemije i nove krize. Kako mi možemo očekivati od države da nas zaštiti? Mislite li i vjerujete li vi da će u bliskoj budućnosti ovdje biti bolje?
apsolutno je da građani ne idu samo radi nedostatka posla u Bosni i Hercegovini. Ja znam ljude, doktore, inženjere i ostale koji imaju super posao, idu vani. U pravu ste 100% kad ste rekli. Većina omladine, većina građana ide radi neperspektivnosti, nesigurnosti. Svaki dan govore jedni o ratu, jedni o cepljenju i to jednostavno ljudi ne vide. Iskren da vam budem, ja sam čovjek koji je veliki optimista, veliki borac, veliki ljubitelj svoje države. Ja smatram da ovakve elite i ovo međunarodna zajednica nam je naturila ovo, ona nam mora pomoći da izađemo iz ove krize. Ovakav sistem ne može funkcionisati. Država sa ovoliko administracije, sa ovoliko ministarstava, da vam ne govorimo 4-5 nivoa vlasti, jednostavno kapacitet ekonomije ove države ne može to financirati. Ja ću vas posjetiti 2012. kad sam bio tu u vijeću ministara, tad je se država 600 miliona zaduživala godišnje da ovaj birokratski aparat može isfinancirati. U međuvremenu hiljade, desetine hiljada da novi ljudi su primljeni u državnu administraciju. Kad govorim državna administracija, to je od općina, gradova, kantona, entiteta, države, jednostavno. Oni samo pred izbore pune administraciju, a to treba neko financirati. Zato onda podižu nam poreze, podižu doprinose, jednostavno privredu guše treba. Ova država sutra kad bi otpustila 30%, kad kažem država, ponavljam da ne misle samo na državu Bosne i Hercegovine, nego na sve nivoje od općina, gradova, ja vam garantujem da bi isti efekat imali građani, istu bi uslugu imali, a stotine miliona bi ušparali. Hvala vam puno za razgovor. I vama živim.